malo erotskih časopisa kod vas. Nije trafika. Paint Club i Muča Luča, Brainstorming magazin, ne znam ko je sve tu od sponzora, da nekoga ne zaboravim. Organizuju treće po redu takmičenje u crtanju, odnosno nekom street artu na platnu metar i pol se dva metra. U Sarajevu, Bosni i Hercegovini, tri godine za redom, dvije godine sa Muča Lučom. Večeras takmičari dolaze kako iz Sarajeva, tako ako se ne varam, jedan tim iz Tuzle, po dvoje, ima i djevojaka, što nije bio baš slučaj prethodnih godina, zapravo samo jedne godine bila jedna djevojka, ako se ne varam, a to je prve godine, pa se žalo da nismo gender sensitive. U svakom slučaju, Klub Den Haag, mi smo u Haškom tribunalu, u Sarajevu smo, kako rekao, Muča Luča i Brainstorming magazin, Paint Club takmičenje 2013. u Bosni i Hercegovini, četiri tima, osam ljudi, pobjednici, na kraju odnose nagradu odlaska u Njemačku, u koju mi nećemo baš skoro sudjeći prema flori i fauni u Bosni i Hercegovini. Druga nagrada je odlazak, odnosno dvije karte za evropsko prvenstvo u košarci, mada evo, kaže Rusmir, moraju pokriti sam put. Nisam siguran da mogu, a dobro, šalim se, vjerovatno hoće. Crta se flomasterima, crta se svojevrsni street art, onako koliko ko ima ideje u određenom momentu, pošto publika daje teme večeras, da se je bilo to od strane organizatora, uražu tako imamo pojma šta će se to desiti večeras, šta će tako čar crtati. U svakom slučaju, ako će možda u Evropu, mi nećemo, sudeći prema ovome, ali dvoje od njih hoće u Njemačku na prvenu takmičenje u street artu i u crtanju. Ja sad ne znam gdje je tačno u Njemačku, tu ćemo morati već vidjeti u svojom Njemačku. Eto, malo kod vas ovih porno časopisa. Zatvori prozor. Mogu ga odcrtati. Moja nešto nalijepiti. Vidite, već šta ti je nalijepio na ovu. Može izvod. Ovo je za ovo, jesi? Glam. Ajde dođi, jedu da ti to nam završi. Mi da mi se ruka. To je to. Ajde ti meni reci. Kupila kretaciju iz jedne od kocigana za 10 maraka, jedan je dobiješ kuće, kaže, ovdje čekaj da se nešto vidi. Čuj to, kako ti kretacija, gdje zbanaša? Šao, ne znam, koje će? Evo, nisam da kretacija. Nemam ja, nemam, da. Da. Koji ste vi, kretin, meni ne da kretacija. Tako, da me nas Dvije runde, jedna predrunda je pred finale i finalna runda. Crtaju ovaj put Flektex markerima na formatima 2 metra puta 1,40 m. Malo to je bilo značenje timova koji tim putu koji tim se bori. Tako da imamo, moram ja pogledati. Ima, jer tim ima tu fantastic, protiv Adi 2, sva rada kodra, protiv Lenin u prvoj rundi. Publika treba da bira, znači, sjeru za svaki tim, stvari, ova dva tima, druga dva tima, tako da na 6 minuta me zvore crtaju prvoj rundi, sad i po drugoj rundi. Nagrada za finaliste je 3 dana Focus Festival koji šalje Nemačka ambasada, tako da pored te nagrade imamo i dvije karte za Evropsko svjetsko prvenstvo košarke Slovenije, ne znam ja, pošto sam antitalent za Evropsko. Bog ja kontam, ali ja sam to Laško ove godine nagrađuje, znači, sa tim kartama. Ostalo moraju sebi bez ničeg, kaže, spavanje, hrano. Kako
koji stili. Nego si lud. Metar i pol sa dva metra da ispune za 60 minuta. Vas čovjeka, pa neće jedan drugom bacati od drugih. Nema veze, posjećaš se prvi godin je bio svrt, kako su radili, na metar i pol, puta metar i pol, su crtali po sat vremena, bez opet, kuzove hvala i mene. Znam da je prošle godine komuto mogla islamska zajednica biti sponsor koliko zelene koje izgleda bi ostalo crne zaka. Dobro, imamo u finalu ove godine opet zeleni, znaš, ipak Lašku, kroz ovaj jedan od sponzora, Luči, Luči. Tu se, pom se zjecu, krije grm, znači Kalazović je ovaj specijalni gost večera. Novi rejs sa sponzorstvom islamske zajednice da će nam u novu zgradu. Sigurno najti nećemo sljedeći, da vam jedan da živite. Dobro, to je to, ćemo ganjati i ostalo. Nemo vam više Hvala.
Kada stine, de, smrda, još malko, samo da ga... Da se... Ne, bilo! Šta crna foli? Drmaj. Ja počeo sam! Od sada! Šta crna foli ima? Počeo sam! Thank you.
Thank you.